Federalni budžet za poljoprivredu usvajanjem amandmana uvećan je za 4 miliona maraka, umjesto za obećana 42 miliona, i sada iznosi 164 miliona maraka umjesto 202 miliona, koliko su poljoprivrednici očekivali. To shvataju kao šamar poljoprivrednicima i poljoprivredi. Poljoprivrednici ne mogu biti zadovoljni nikako. Ni sa ova 202 miliona se ne može biti zadovoljno kako, jer znamo kakve su godine iza nas i kako nas vrijeme čeka. 220 miliona u stvari samo onaj zakonski minimum od 3% iz budžeta što izdvaja za poljoprivredu. Međutim, i tu se odmah u startu pogrešno krenulo. Prema riječima Biće, ove godine poljoprivrednici nisu dobili ni zakonski minimum koji im pripada, a to je 3% od usvojenog budžeta. Dodijeljenim sredstvima poljoprivredi nije zadovoljan ni poljoprivrednik Eldin Glibanović. Tako da smo mi od vlade i od ministarstava očekivali malo bolju borbu i malo veća izdvajanja kada je u pitanju poljoprivreda, jer evo vidimo iz dana u dan da naše farme, naše proizvodnje u globalu, komplet poljoprivredne proizvodnje padaju i da ljudi jednostavno ne žele više time da se bave, jer evo kao što smo rekli, izdvajanja su evo i ovu godinu neplanski manja, ne baš onako kako smo mi očekivali. Zastupnik u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Mahir Mešalić podržava eventualne proteste ukoliko se poljoprivrednici odluče na taj korak. Prema njegovim riječima, novac je otet iz ruku poljoprivrednika i usmjeren na druga mjesta. Mi kao Demokratska fronta ohrabrujemo eventualne proteste jer su poljoprivrednici apsolutno u pravu. Mi smo uložili amandman koji bi dao, mi kao klub Demokratske fronte uložili smo amandman koji bi dao faktički 40 miliona isplatio poticaje u poljoprivredi. Međutim, članovi Osmorke, odnosno te stranke, prevashodno SDP, NIP i naša stranka, su faktički zatražili uz HDZ da se ta sredstva prebace na neke druge stavke, kao što je fudbalski klub Zrinski, kao što je policija u zapadno-hercegovačkom kantonu. Admir Čavalić, zastupnik u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, svjestan je da 4 miliona maraka nije dovoljno sredstava za poljoprivredu. Ističe da bi se novac za poljoprivredu trebao osigurati na drugi način. Ono što je bitno naglasiti jeste da je prošao amandman, dakle, koji povećava sredstva za poljoprivredu od 4 miliona konti maraka. Znamo da to nije dovoljno, ali svakako to je nastavak neke podrške poljoprivredi i treba dalje na rebalansu, dakle, povećati te iznose. Kroz podršku kantonima od 200 i više miliona konti maraka, svaki kanton sada ima mogućnost, dakle, sa federalnim sredstvima da daje izdašnije poticaje za poljoprivredu. Ja sugerišem kantonima, dakle, da modeliraju svoju kantonalnu politiku na način da pomognu poljoprivredi. Poljoprivrednici najavljuju da će poduzimati dalje korake i boriti se da dobiju ono što im pripada, a bili bi zadovoljni sa zakonskim minimumom, a to je 3% sredstava od usvojenog budžeta.